Šef odsjeka za ruralni razvoj vladinog odjeljenja za poljoprivredu Branko Brkić pojašnjava da je strategija razvoja poljoprivrede i ruralnog područja strateški dokument za period 2021-2027 godina, koji definiše sve glavne pravce razvoja agrara u Brčko distriktu u tom periodu. Strategija je komplementarna sa istoimenom državnom projekcijom te vrste i strategijom razvoja Brčko distrikta. U smislu osvrta na i demografska situaciju na ruralnim područjima Brčkog distrikta u smislu znači infrastrukture, koliko je ona razvijena u ruralnim područjima Brčkog distrikta, u smislu obrazovne strukture, u smislu zdravstvene strukture, u smislu uslužnih djelatnosti. Što to preneseno u smislu znači za naše poljoprivredne proizvođače? Pored posticaja za kvalitetan razvoj ruralnog područja distrikta, treba stvoriti i neke druge pretpostavke i uslove koji su navedeni u strategiji. Na koje mi trebali u narednom periodu, ne samo odjeljenje poljoprivrede, nego i vlada Brčkog distrikta da obrati pažnju, da bi, kažem, mladi ljudi imali motiv da se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Nije samo dovoljno posticati poljoprivrednu proizvodnju, znači mi moramo njima obezbijeti i određene uslove infrastrukture, određene uslove digitalizacije, elektrifikacije, da imaju određene neke zdravstvene ustanove, znači da imaju pružene određene usluge, da imaju obrazovni sistem, da imaju djecu, mogu poslati u vrtić, u školu. Branko Brkić kaže da strategija ima 4 glavna cilja. Prvi strateški cilj jeste unapređenje ekonomske održivosti i dohotka poljoprivrednih gazdinstava i povećanja konkurentnosti poljoprivrednih znači proizvođača. Drugi cilj jeste promocija kvaliteta života, o čemu sam znači pričao, kroz određenu socijalnu i inkluziju i uravnoteženost ekonomskog razvoja kroz određene investicije u ruralna područja. Treći cilj jeste edukacija, odnosno prenos znanja, kako bi u tržišnim uslovima imali konkurentnu proizvodnju i održiv razvoj sela. I četvrti cilj, očuvanje prirode, ekologija, što je pitanje, kaže Brkić, koje je sveprisutno bukvalno na svjetskom nivou. Svaki taj cilj ima prioritete, mjere i aktivnosti. Za ostvarivanje svih ovih ciljeva očekuje se podrška iz budžeta distrikta u iznosu od oko 100 miliona konvertibilnih maraka. Zemljišna politika, ukrupnjavanje zemljišta također su mjere koje se ne mogu zaobići. Razvoj ruralnog turizma također je veoma važno pitanje za uređenje kvaliteta života u selima Brčkog distrikta, skreće pažnju Branko Brkić. Implementacijom strategije razvoja poljoprivrede u funkciji unapređenja života u selu pojačavaju se potrebni nada i optimizam. Da će zaista mladi ljudi prepoznati jednu zaista realnu šansu da se odluče da se bave poljoprivredom ovdje, što je zaista esencijalno, jer proizvodnja hrane i taj neki zdrav život u nekoj zdravoj sredini koja je koliko toliko u tim nekim klimatskim uslovima prihvatljiva za život, mislim da je to nešto što će u narednom periodu svakako biti prioritet svakog čovjeka. Šef odsjeka za ruralni razvoj vladinog odjeljenja za poljoprivredu Branko Brkić je uvjeren da će, ako implementacija zacrtanih ciljeva u strategiji bude u preovlađujućem omjeru ostvarena, slika sela Brčkog distrikta u narednim godinama sigurno dobiti prijeko potrebne ružičaste tonove.